Žustra diskusija na Skupštini grada Istočno Sarajevo o potrebi izgradnje nove bolnice. Prijedlog opozicionog SNSD-a da grad u budžetu za narednu godinu izdvoji za ovu namjenu 2 miliona maraka odbijen je. Većina u gradskom parlamentu od vlade traži da sredstva koja će biti utrošena za izgradnju smještaja predstavnika RS-a u institucijama BiH preusmjeri za novu bolnicu ili da osigura neophodan novac. Ne protivimo se ni jednoj izgradnji i ni jednoj instituciji koju pravi vlada Republike Srpske, ali moraju se poredati prioriteti. Prioritet grada Istočnog Sarajeva i Republike Srpske je izgradnja nove bolnice Kasndu. Pa vidjeli smo evo na samoj temi, odnosno na realizaciji zaključaka, rečeno je da će bolnica biti izgrađena u narednom periodu. Nije precizirano kada. Na bolnicu u Istočnom Sarajevu oslanja se 100.000 ljudi o uslovima koji tamo vladaju već godinama. Na tešku situaciju krajem prošle godine protestima su ukazali zaposleni u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Doktori su super što se tiče, ali bolnica ono je ni za paščadi nije. Treba li nova bolnica? Pa sigurno da treba. Znači ono je katastrofa, samo ne daj Bože nikom da se razboli inače, ali nažalost to je jedino što imamo, to je to. Treba li nova bolnica? Definitivno, definitivno. U međuvremenu resorni ministar, kojeg lokalni SDS optužuje za ignorantski odnos prema Istočnom Sarajevu, za narednu sedmicu najavljuje sastanak sa gradonačelnikom Nenadom Samardžijom. Mi smo već predvidjeli sa ovim projektom Koreja 4 da se gradi nova bolnica u Istočnom Sarajevu. Trenutno radimo rekonstrukciju i izgradnju dijela bolnice sadašnje u Istočnom Sarajevu, pa o svemu tome treba porazgovarati, vidjeti šta je racionalno i kolike su potrebe. Projekat Koreja 4 kreditni aranžman kojim vlada namjerava osigurati novac za izgradnju bolnica u Doboju u Istočnom Sarajevu. U toku su tehničke pripreme, o datumima se ne govori. Za to vrijeme teku radovi na zgradi za smještaj predstavnika Republike Srpske u institucijama BiH. Za ovo će vlada firmi Megasan platiti 26,6 miliona maraka, iz kojih izvora nije jasno. U Transparency Internationalu kažu kako ova investicija nije opravdana te da se radi o rasipanju novca. Sa svim najavljenim mjerama štednje, krizom budžeta, toliko stvari koje je neophodno izgraditi na prostoru Istočnog Sarajeva, uključujući bolnicu i sve ostalo, da vlada izdvaja više od 26 miliona samo ne za svoje čak funkcionere, nego za funkcionere sa nivoa Bosne i Hercegovine. U vladi